Prijatelji, pozdravljam vas. Ako ste mislili da je sezona sadnje gotova, razmislite ponovo. Septembar je savršeno vrijeme za sadnju određenih povrtlarskih kultura kako biste imali svježu i zdravu hranu i tokom jeseni. U ovom videu otkrićemo 10 kultura koje možete posijati sada i zašto je septembar idealno vrijeme za to. Ako ste novi na kanalu, ne zaboravite da se pretplatite i podijelite ovaj video sa svojim prijateljima koji vole baštovanstvo. Pa idemo odmah na video. Zelena salata voli blage temperature što čini septembar savršenim za sadnju. Također možete uživati u blagoj klimi kako bi vaša salata rasla bez rizika od prevelike toplote što daje hrskave i ukusne listove. Sadnja luka u septembru osigurava da biljka ima dovoljno vremena da se ukorijeni prije nego što stigne zima. Na proljeće ćete imati zdrav i jak luk spreman za berbu. Peršun voli hladnije uslove, a sadnja u septembru omogućava mu da se polako razvije. Kada temperatura opadne, peršun će rasti sporije, ali će izdržati blage mrazeve, omogućavajući vam da ga berete čak i kasnije tokom jeseni. Septembar je odličan mjesec za sadnju špinata jer voli hladnije temperature. Špinat brzo raste i može podnijeti niže temperature, a brza berba omogućava vam da uživate u svježem povrću prije zime. Rotkvice brzo rastu i spremne su za berbu za samo 4 do 6 nedjelja. S obzirom na to da im je potrebno manje svjetla i da ne podnose ekstremne vrućine, septembar je idealno vrijeme za njihovu sadnju. Kelj je kultura koja se često sije u jesen jer mu prijaju hladni dani. Listovi postaju slađi nakon prvog mraza, pa je septembar idealan za sadnju kako bi biljka imala dovoljno vremena da sazri prije nego što temperatura padne. Brokoli raste dobro u hladnim uslovima, a septembar omogućava biljci da se razvija bez prevelikih ljetnih vrućina. Ova kultura će biti spremna za berbu tokom kasne jeseni ili čak ranog proljeća ako je vrijeme blago. Blitva je izuzetno otporna i može se sijati tokom septembra kako bi vam osigurala bogatu i hranjivu berbu tokom jeseni i zime. Ova biljka odlično podnosi hladnije dane. Septembar je sjajan mjesec i za sadnju mrkve, jer hladnije temperature poboljšavaju njen ukus. Mrkva može ostati u zemlji i nakon mrazeva, postajući slađa i hrskavija. Na mjestu broj 10 je grašak. Grašak je biljka koja voli hladnije vrijeme, a sadnjom u septembru imate priliku da se on ukorijeni prije zime. On će zatim nastaviti svoj rast u proljeće, a spreman će biti za berbu u junu naredne godine. Ovo je sjajan način da unaprijed planirate svoju proljetnu berbu. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome.